Kako smo i najavili, gost dnevnika je Mirko Šarović, ministar vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine. Gospodine Šarović, dobro vam večer. Evo, već dugo se čeka konačan sporazum o adaptaciji SSP-a. Pojavila se informacija da bi mogao biti dogovoren narednih dana. Pregovori pregovaračkih timova Evropske komisije i Bosne i Hercegovine su završeni, posljednja runda nekih prije 2-3 sedmice. To je javnosti već na neki način poznato. Očekuje se da dvije delegacije tokom mjeseca juna to što su postigli kroz pregovore ili dostignuti stepen pregovaranja pretoče u jedan dokument koji bi praktično odgovarao profilu jednog međunarodnog ugovora i mi mislimo da bi to trebalo da se završi tokom mjeseca juna i da taj dokument parafiraju dvije strane i da se onda dostavi stranama kako bi izvršile unutrašnje konsultacije mi u Bosni i Hercegovini sa nadležnim institucijama da vidimo šta je to što u dokumentu stoji stvarno, šta smo dobili, šta u narednom periodu treba da damo na kvote, a također Evropska komisija da izvrši konsultacije unutar zemalja jer oni imaju odgovarajuću proceduru. Koliko će biti, evo, pozitivan za Bosnu i Hercegovinu, obzirom da ste govorili ranije da možda i neće naša zemlja dobro proći? Pa vjerovatno ćemo imati različite komentare oko rezultata pregovora i znamo da smo imali dosta različite stavove, zavisno od institucije do institucije, od entiteta do entiteta. Pa tako i sada, evo, rekao bih, po okončanju pregovora o rezultatima ćemo možda imati nešto drugačije stavove. Neki od aktera će vjerovatno smatrati da smo najbolje prošli, da je ovo maksimum, da neki kažu da je ovo najbolji sporazum koji je postigla jedna zemlja u pregovaranju oko adaptacije. Ja, s druge strane, sam uzdržan u smislu jer sam tražio više, zaista. To je jedini razlog, daleko od toga da kažem da tu nema dobrih stvari, dobrih pomaka, naravno i ima ustupaka, jer i ja ne znam baš u potpunosti svaki detalj, ali uzdržan sam zato što kao predstavnik ovog ministarstva smatrao sam da treba da dobijemo maksimum i u tom smislu je, rekao bih, ta moja rezerva, iako naravno uvažavam i pristupe nekih drugih po ovom pitanju koji su, evo, drugačiji od mog stava. Evo, osim adaptacije SSP-a pred Bosnom i Hercegovinom je i konačno usaglašavanje mehanizma koordinacije. Kada se može očekivati konkretan dogovor, konačan dogovor? Pa na prošloj rundi pregovora na kojem ja nisam prisustvovao, gospodin Zvizić je obavijestio članove savjeta ministara da smo vrlo blizu konačnog dogovora. Sutra je nastavak razgovora gdje bi na dnevnom redu bila preostala neusaglašena pitanja. Postoji taj, rekao bi, jedan umjereni optimizam, pogotovo što je vrlo važno da riješimo ovo otvoreno pitanje na evropskom putu Bosne i Hercegovine. To svi zaista željno očekujemo. Potrebna nam je konsenzus i dogovor po ovom pitanju, ali nikad se ne zna, takvi smo mi. Jednostavno, nikad nije gotovo dok zaista konačno ne bude gotovo i u tom smislu, ajde, taj oprez nam zaista treba, ali evo, nadam se da ćemo konačno zatvoriti i ovo poglavlje. Koliko su, evo, pod navodnim znacima ozbiljna ta pitanja koja su ostala zapravo neodgovorena? Pa najveći dio pitanja je usaglašen, najveći, ali još sva nisu. Mislim da je sutra na dnevnom redu, da su neka pitanja koja se tiču predstavljanja u ovom posebnom tijelu koje čini predstavnici Bosne i Hercegovine i Evropske komisije, mislim na Vijeće za SSP u kojem su predstavnici Savjeta ministara Bosne i Hercegovine i tu postoje određena sporenja oko predstavljanja iz Republike Srpske, žele da
da se to izbaci iz mehanizma koordinacije, dok članovi, odnosno pregovarači ispred savjeta ministara iznose stav da je to sastavni dio SSP-a i da je to da je jednostavno, da bi se promijenilo, mora da se promijeni čitav SSP ili SSP u ovom dijelu koji to definiše. Evo za kraj kratko, možemo li očekivati kandidatski status 2017. godine? Pa ja sam optimista, ali manje je to važno ako smo optimisti mi iz Bosne i Hercegovine. Čini mi se da taj optimizam postoji u Evropskoj komisiji, zbog toga je taj, rekao bih, kredibilan optimizam, jer sam i čuo od i gospodina Hana i drugih predstavnika u Evropskoj komisiji da je 2017. godina, odnosno kraj 2017. godine, jedan realan rok, uz uslov naravno da Bosna i Hercegovina ova otvorena pitanja, a nema ih mnogo, par pitanja, da ih riješi na zadovoljavajući način. I zbog toga je taj optimizam prisutan, evo i rekao bih, realan. Mislim da je ovo najbolji trenutak za Bosnu i Hercegovinu. Nema drugih kandidata u nekom ovakvom sličnom statusu i taj prazan prostor treba da iskoristimo i da te pozitivne pomake u 2015. godini treba da nastavimo i u ovoj 2016. godini. Neoprostivo bi bilo da zastanemo. Ja mislim da je ta odgovornost na nama koji vodimo institucije, odnosno zemlju u ovom mandatu. Ja mislim da tu šansu treba da iskoristimo. Gospodine Šarović, hvala lijepo na izdvojenom vremenu za Dnevnik TV1. Hvala i vama, prijatno.